Mališane iz vrtića Bambi, predškolske ustanove Čikajova Zmaj, koji su osvojili prvo mesto na nagradnom kreativnom konkursu, primio je direktor javnog komunalnog preduzeća Regionalna deponija Pirot, Nebojša Ivanov. Deca su za ovu priliku nacrtala i poklonila direktoru Ivanovu crtež. Prilikom posete deponiji mališani su obišli i meteorološku stanicu. Ivanov je najavio i naredni konkurs prikupljanja starog papira, čija će realizacija početi septembra. Ja stvarno zahvalan preškolskoj ustanovi, zahvalan sam vaspitačima, zahvalan sam direktoru preškolske ustanove što imaju senzibilitet za takav odnos u tom delu i za nas je stvarno danas radost, vidite sami zaposleni u deponiji, svi se radujemo, prisustvo toj deci i to je, da kažem, na kraju mi svi radimo zbog te dece, da li na taj način, drugi, treći ili bilo koje oblasti. Ivanov kaže da su brojne edukativne aktivnosti koje se organizuju u cilju promocije i pripreme za primjenu sistema separacije komunalnog otpada. Pirot je jedan od gradova u Srbiji koji je dobio značajna sredstva, blizu 780.000 eura, oko 100.000 eura za uvođenje primjene separacije komunalnog otpada na izvoru komunalnog otpada i u sklopu te aktivnosti koja se očekuje da bude realizovana krajem godine ili početkom eventualno sledeće godine, znači to je definitivna odluka, naša je obaveza i naš je cilj da kroz promotivne aktivnosti, kroz edukaciju počinjemo polako da građanima grada Pirota ukazujemo na tu neophodnost, svim institucijama da ukazujemo na tu neophodnost i nama u tom poslu edukacije, promocije tog projekta su i učenici osnovne škole, polaznici preškolske ustanove. Ivanov dodaje da su radovi na izgradnji sistema za sekundarnu separaciju otpada počeli i za 2 do 3 godine očekuje se upravljanje komunalnim otpadom po evropskim standardima.